Na kandidate za ministre unutrašnjih poslova i odbrane u novoj vladi neće se još dugo čekati, obećava mandatar. Kaže da su u toku razgovori u kojima žele da dođu do najboljih rješenja. Imamo po tri kandidata i očekujem da će to biti razriješeno u četvrtak ili eventualno najkasnije u petak. Mislim da je upravo ministar unutrašnjih poslova najznačajnija funkcija u budućoj vladi, pošto želimo da upravo policije uključimo u Ministarstvo unutrašnjih poslova i na taj način damo, kao i nekada, snagu ministru i Ministarstvu unutrašnjih poslova da imaju u okviru svojeg djelovanja sve što im predstavlja nužnu potrebu da djeluju u borbi protiv organizovanog kriminala i korupcije. Krivokapić ne želi da otkriva imena kandidata, a na pitanje da li bi se lider URE Dritan Abazović mogao naći na mjestu ministra unutrašnjih poslova, ovako odgovara. Znači, potpredsjednik vlade će biti gospodin Abazović i kao što je on rekao u intervju koji je ja imao upravo kod vas u vijestima, je kazao ono što je tačno, a to je da bi njegova nova uloga bila koordinacija svih tih sektora bezbjedonosne strukture. Kao što znate, to imate tri dijela. Jedan koji se nalazi u okviru AMB-a, drugi u okviru uprave policije i treći, naravno, koji se tiče Ministarstva odbrane i tiče se vojno-obavještajnih aktivnosti. To je taj jedini siguran i tačan odgovor. Sve drugo ne mogu reći. Osvrćući se na formiranje nove partije Narodnog pokreta, biznismena Miodraga Dake Davidovića te njegove tvrdnje da su u njoj i neki ministri buduće vlade, mandatar ponavlja da to nije tačno, te da su to konstatovali na zajedničkom sastanku upravo kada je objavljeno da se formira nova partija. Nije lijepo u ovom trenutku da imamo nove partije. Možda je trebalo, bez obzira ko je imao kakve ideje, da to uradi posle formiranja nove vlade, ali svaki ima pravo izbora, ja to poštujem, ne zamjeram nikome i naravno ono je jedino što je tačno, niti jedan kandidat za ministra nije član niti jedne partije, niti će biti tokom trajanja mandatove vlade, a ja sam ubijeđen da će to trajati 4 godine. Da nijesu članovi Narodnog pokreta, danas je u ime trojice kandidata za ministre ekonomskih resora poručio i Milojko Spajić. Za nas trojicu to ne važi, a ne bih pričao za ostale. Krivokapić je najavio i da će 3 dana uoči sjednice Skupštine na kojoj će se birati nova vlada 2. decembra parlamentu dostaviti njen program.